Nemamo člana odbora. Hoćete? Pa mogu. Ja sam bio... Ja sam bio član odbora za imenovanje, dakle nećemo imati člana tog odbora, a vidjet ćemo što će biti kad to dođe u Sabor. Dakle, to bi trebao biti prijedlog vladajuće većine. A vladajuću većinu sad čine HDZ, Domovinski pokret i jedan dio manjina bez SDSS. Tako, kad se oni dogovore, ja sam uvjeren da će se dogovoriti, oporba nije tu da arbitrira vladajućima, niti vladajući mogu arbitrirati oporbi. Ne može netko dovesti u pitanje moje imenovanje na čelo jednog odbora ili imenovanje gospodina Bulja ili bilo koga iz oporbe, iz vladajuće većine. Kada vladajuća većina se složi oko toga, onda nama ne ostaje ništa drugo nego to prihvatiti. A vladajuća većina će se sigurno složiti nakon europskih izbora. Vi ste dio oporbe, sad smatrate li da gospodin Pupovac, odnosno SDSS, jedan od vas ili da vidite to? Za razliku od, ne znam kako bi ih nazvao, ajmo biti blagi pa reći naivnih Možemosa koji od početka zovu Pupovca u oporbu, ja od početka govorim da je on dio vladajuće koalicije. Pupovac je jasno rekao da će dati Andreju Plenkoviću potpisa koliko mu treba. I ovo je sad samo jedna igra u kojoj se... A nisu ih sada dali na glasovanju. Pupovac je glasao suzdržano. Oporba ne glasa suzdržano. Dakle, o samoj vladi. To vam je dovoljan pokazatelj. Oporba, to su dva glasovanja. Oporba, proračun, glasovanje u ministrima gdje je oporba po defaultu protiv. Tako.